Udruženje Pomozi.ba primilo je prvu donaciju hrane pred istek roka trajanja na koju neće biti plaćen PDV. Vrijednost donirane hrane koja će sutra biti distribuirana javnim kuhinjama u Bosni i Hercegovini je oko 20.000 maraka. Hranu je doniralo 6 kompanija, a predstavnici humanitarnih organizacija navode da je nakon izmjene zakona o ukidanju PDV-a veći broj zainteresovanih donatora. Među malobrojnim pozitivnim pričama koju su političari u BiH uradili u korist građana je usvajanje zakona o ukidanju PDV-a na doniranu hranu. To bi u praksi trebalo značiti da hrana u vrijednosti od oko 130 miliona maraka na godišnjem nivou više neće biti uništavana nego donirana onima koji sebi ne mogu priuštiti niti jedan obrok dnevno. Dugi niz godina kompanijama je bilo isplativije da bacaju hranu pred istekom roka nego da je doniraju humanitarnim udruženjima ili javnim kuhinjama jer su zato morale da plaćaju porez u iznosu od 17%. Predstavnici humanitarnih udruženja nadaju se da je ta priča prošlost i dodaju da je usvajanje zakona prvi korak te da sistem doniranja hrane u narednom periodu mora biti unaprijeđen. Mi smo već prilikom punjenja ovog kamiona vidjeli moguća mjesta za unapređenje cijelog sistema i radit ćemo naravno sa kompanijama i sa drugim sudionicima da se ovaj sistem unaprijedi, da bude transparentniji. Ali još važnije je da vidimo, da na vrijeme otkrijemo moguće malverzacije koje se mogu pojaviti u čitavom sistemu. I zato ćemo mi s Fondacijama za EXA partnerima da nastavimo da pratimo čitav razvoj situacije i da reagujemo i da fino podešavamo cijeli sistem, a i da unaprijedimo tu komunikaciju između kompanija koje traže kuhinju koje mogu da doniraju i kuhinje koja traži kompaniju koja može da donira, kako bi mnogo veći broj manjih donacija stigao na njihovo krajnje odredište. Iz humanitarnih organizacija kažu da je u toku izrada pravilnika o doniranju hrane. Ono što je već sada poznato je da donirana hrana mora biti potpuno ispravna, odnosno dostavljena krajnjim korisnicima prije isteka roka. Tu ne treba da bude nikakve bojazni da bi se moglo desiti da ljudi, ne daj Bože, dobiju pokvarenu hranu. Što se tiče samog sistema, prerano još, mislim, ne sistema nego svih procesa, prerano je još uvijek govoriti o nekim stvarima. Evo vidjet ćemo kako će sve to na terenu izgledati, kako će izgledati u praksi. Bitna će biti, da kažem, ta neka regionalna, odnosno lokacijska zastupljenost kuhinja s jedne strane i donatora s druge strane, dakle da ubrzamo ovaj proces. Broj korisnika u javnim kuhinjama u BiH je oko 18.000, a prema podacima UNDP-a taj broj se iz godine u godinu povećava. Podjelu besplatnih obroka u BiH vrši preko 50 organizacija, a kakva je stvarna slika našeg društva najbolje pokazuje podatak da postoji javna kuhinja za bebe u Bratuncu i javna kuhinja za djecu u Lukavcu.